Kada je dvostruki olimpijski šampion Rus Vladimir Petrović Kuc prihvatio poziv iz Beograda 56. godine prošlog veka da u poluvremenu fudbalskog derbija na stadionu JNA trči 5000 metara, niko ni slutio nije da će baš refleksija tog događaja uticati na inđijsko atletsko ishodište, a još manje da ćemo se na svečanosti povodom 60. rođendana kluba prisjetiti legendarnog ruskog rekordera. Inspirisan lakoćom trčanja Zatopekovog naslednika, evropskog, svetskog i olimpijskog šampiona, indijski student Filozofskog fakulteta Jovan Subotić i sam je počeo da trčkara stazama oko Indije. Zahvaljujući sopstvenom iskustvu i saradnji sa trenerima Crvene zvezde, budući profesor srpskog jezika u školi Dušan Jerković sa istomišljenicima u Indiji, pre 6 decenija postavio je temelje kluba, u čijim su skutima do danas rođena 24 reprezentativaca Jugoslavije i Srbije. Atletski klub iz Indije uvek prisutan u atletskom sportu Jugoslavije, sada Srbije, na jedan tih način, poput svih Vojvođana, oni rade i imaju iza sebe rezultate. Svakako da Atletski savez Srbije je uvek prepoznavao i ranije, a i sada prepoznaje takav rad i u poslednjih godina stojimo punim kapacitetom iza njihovog sada najisturenijeg predstavnika Miloša Maleševića, osvajača srebrne medalje sa prošlogodišnjeg prvenstva Evrope na 3000 metara. Ono što smo uložili, a to je veliki trud i rad i odricanje, isplatilo se. Miloš je osvojio 2. mesto na Evropskom prvenstvu za juniore. Naš sledeći korak je da isto to uradi, ali u kategoriji seniora. Sledeći misao rođenog Inđijca, legendarnog Slobodana Popovića, Dragana Mladenović je sama učesnica reprezentativnog kluba 24 u indijskoj kruni kraljice sportova, nagovestila je prioritet što se takmičarskih rezultata tiče. Ponosan na sve što su njegovi učenici postigli, prvi indijski reprezentativac, trener u klubu već 45 godina, Mirko Vujaklija nije imao dilemu kada je u pitanju osnovno opredeljenje. Nama je uvek prva opcija rad sa mladima, rad na širenju i popularizaciji zdravog života, kretanja, trčanja i tako dalje. A onda iz toga se uvek pronađe određen jedan talenat ili neko od talenata koji odradi neki veći rezultat. Na prigodnoj svečanosti povodom 6 decenija postojanja i rada atletskog kluba Indija evocirane su uspomene sa staza i oko njih, dodeljene su priznanja najzaslužnijima za opstanak u turbulentnim vremenima. Dvostruka vicešampionka univerzijade, učesnica evropskih i svetskih šampionata, kao i olimpijskih igara u Barseloni i Atlanti, Suzana Ćirić-Janić na svečanosti je doputovala iz Nemačke, gde živi i radi već 20 godina. Ja sam uvijek imala grupu s kojom sam trenirala i mi smo se uvek krvali, što kažu, ko će biti prvi, drugi, treći na takmičenjima. To je sve tako bilo zanimljivo, interesantno. Jedva si čekao da dođe neko takmičenje, da vidiš sve te ljude, da se okupite, da se vidite, da se takmičite. Mogu da kažem da je atletika u Indiji bila jako priznata u našoj zemlji. Poznati su bili takmičari, veliki broj rekordera, prvaka, a i dobrih organizatora. Jer Indija je poznata kao i dobar organizator, a kao organizator je stvoren veliki broj onih takmičara koji su bili za ponos Indije, Srbije i Jugoslavije. Za godinu dana Dane Korica će proslaviti pola veka ličnih i državnih rekorda na 5 i 10.000 metara. Ponosan je, veli, i srećan je što se o njegovim rezultatima govori s poštovanjem i 50 godina nakon njihovog nastanka. Srećniji bi bio, veli, da zajedno sa naslednikom proslavi nove rekorde Srbije. Indžijac Miloš Malešević, omladinski vicešampion na 3000 metara, pouzdan je primer da talenata u Srbiji ima, a koliko spremnih da na nove rekorde ne čekamo, još 50 godina pokazat će vreme. Da li je teže trčati na stazi ili davati intervjue za televizijske ekipe? Hvala, ja mislim da je teže davati intervjue za televiziju. Ali ovo je tek početak, pred vama je sjajna karijera. Kako ste dočekali i ispratili srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu? Pa da, ja mislim da će ova sezona biti još bolja. Mislim, nadam se da će biti još bolja nego prethodna. Pa dočekali smo u krugu porodice i drugo, sve proslavili smo malo i tako. Koji je to rezultat kojim bi bio zadovoljan na kraju sezone? Pa ja na kraju sezone, pa ispod 3.50 da se trči na otvorenom i ja mislim da bi bio zadovoljan, sigurno. Da li je to ostvarivo? Pa sigurno ostvarivo. S Mirkom ćemo raditi i ćemo na pripreme neke, ostvarit će sigurno.
tragovima svojih prethodnika Rakovića, Dimića, Đumića, Bocija, Prpe ili najpre Denčićeve u konkurenciji dama, a potom i zlatnog inđijskog trilinga sa pobjedničkog postolja na državnom prvenstvu Vinčić, Zrnić, Ćirić, Miloš Malešević je otišao korak dalje ka evropskom juniorskom sazvežđu. Sasvim dovoljno za primjer vršnjacima u Inđiji i u Srbiji celoj, ali i za poziv strukturama da zajedno sa Milošem i njegovim stručnim štabom definišu korak koji će tek da usledi među seniorima.